Ekipa radiotelevizije Slobomir danas je posjetila prvi sajam ženskog preduzetništva koji je održan u skladu sa svim epidemiološkim preporukama. Sajam nosi naziv Vrijedne ruke Semberija, nastao je zajedničkim trudom Agencije za razvoj malih i srednjih preduzeća, ženske zadruge i Zanatsko-preduzetničke komore Preduzetnik. Svetlana Rašević-Carić, direktorica ženske zadruge, kaže da se nada da će ova manifestacija prerasti u svojevrsnu tradiciju grada Bijeljine. Žensko preduzetništvo je, što se tiče Semberije, bukvalno na marginama. Imamo jako dobrih žena, jako vrijednih žena, jako dobrih preduzetnica, jako puno kreativnih žena koje možda i nisu, koji se nalaze u sivoj zoni, ali nikad nisu mogle da izađu na vidjelo, kojima jednostavno želimo da pokažemo, da ih sastavimo i sa ovim ženama koje su legalizovali svoj preduzetnički dio, da im pokažu i objasne da neke stvari ne trebaju ni da se plaše, da izađu, da se legalizuju. Milorad Stević, izvršni direktor Gradskog zanatskog preduzetničkog udruženja Preduzetnik, kaže da je izuzetno srećan i zadovoljan što je ovaj sajam održan, iako je zbog pandemije realizovan u znatno manjem obimu. Stević naglašava da je cilj ovog događaja promovisati žene kao preduzetnice i dati im podršku, ali i u fokus staviti stare umjetničke zanate koji su, nažalost, na izdisaju. Sa zadovoljstvom hoću da kažem da je Bijeljina, kad je žensko preduzetništvo u pitanju, u Republici Srpskoj, u tom nekom procentualnom dijelu lider, bar je bila do ovog presjeka polugodišnjeg koji smo mi pratili, negdje oko 40% žena je preduzetnica u ukupnom broju preduzetnika u Bijeljini, tako da možemo reći da žensko preduzetništvo u našem gradu da je u svojevrsnom, da tako kažem, zamahu i mi očekujemo da će to i u buduće rasti. Ovdje je i juče i danas jedna široka lepeza artikala, počev od veza, tkanja i tako dalje, preko divnih ovih ornamenata na ukrasnim flašama, na korpicama i tako dalje, do trava i melema, krema i svega ostalog. Tako da kažem, cilj je bio da predstavimo javnosti šta to žene mogu, šta su, ali kažem još jednom prvenstveno u oblasti starih i umjetničkih zanata. Jedna od učesnica sajma, Cvija Krajišnik, predstavnica Udruženja za očuvanje tradicije i starih zanata Etno Kreativa iz Janje, kaže da je cilj te organizacije prvenstveno na jednom mjestu okupiti sve stare zanate, dati im novi sjaj te ih tako otrgnuti od zaborava. Na njihovom štandu danas su se našli uzorci narodnih nošnji, ručni radovi rađeni tehnikama veza i heklanja, razni suveniri kao i njihov novi proizvod, sapuni rađeni na potpuno prirodan i starinski način, baš kao što su to nekada činile naše bake i prabake. Žena kao žena sama po sebi doprinosi i društvu i porodici. Ona je znači jako bitan stup, počevši od same porodice pa onda i u društvu i svemu tome, i žene se danas zaista trude da to sve postignu. Mi, hvala Bogu, to i uspijevamo, ali što se tiče i podrške i obraćanja pažnje i svega onoga što ženama zaista treba, znači treba apsolutno više pažnje obratiti na to i jako bi dobro došlo i šteta je kada imamo toliko i kreativnih i vrijednih žena koje hoće da rade i da se trude, onda je šteta da ostanu tek tako i da niko ne obrati pažnju na njih i da malo su zapostavljene. 10 žena je danas skupilo hrabrost i svoje proizvode iznijelo na sajam. Sve one srećne su i zahvalne što je neko napokon prepoznao njihov trud i rad i pružio im mogućnost da barem na ovaj način sve ono što s ljubavlju ručno izrade i naprave predstave kupcima. Društvo, iako sve manje skeptično prema ženama kao preduzetnicama, treba imati više sluha za njih. U nadi da će ovaj događaj zaista postati nešto po čemu će se Bijeljina i Semberija raspoznavati, te da će ljepota rada starih umjetničkih zanata opet zaživjeti u punom sjaju, oprostili smo se od prvog sajma ženskog preduzetništva.